Dobar dan svima i dobrodošli u Vilu Gorica na konferenciju za medije predsjednika vlade Crne Gore Igora Lukšića povodom 100 dana vlade. Slijedi uvodno izlaganje predsjednika Lukšića. Poštovani predsjednici medija, uvažene dame i gospodo, proteklo je 100 dana rada vlade na čijem sam čelu. Složit ćemo se da je ovo kratak period da bismo mogli izmjeriti učinke vlade i nesporno kratak period da bismo ispunili očekivanja svih. Ipak, dozvolit ćete da izrazim zadovoljstvo učinkom koji je administracija ostvarila u ovom periodu. Ostvareni rezultati daju mi za pravo da vjerujem da u predstojećem periodu možemo raditi i bolje, i brže, i kvalitetnije, i efikasnije. Sposobnost, vjerovanje i zašto ne optimizam mjerilo su rada, ali i osnov za uspjeh svake vlade. Prethodnih 100 dana obilježilo ispunjavanje definisanih ciljeva, ali i pojedna vanredna dešavanja. U prvom kvartalu zadali smo sebi 49 prioritetnih obaveza koje smo definisali kao prioritete vlade u prvih 100 dana, a realizovali smo 46, dakle 94% plana. Prioriteti su nam bile i obaveze iz Europske agende, 7 ključnih oblasti prepoznatih od strane Europske komisije, a koje su sadržane u akcijnom planu vlade, koji se uspješno sprovodi, o čemu svjedoče ocjene izrečene na važnim međunarodnim adresama, ali i ovdje kod kuće. Pored redovnih aktivnosti, trebalo je pomoći 3000 domaćinstava da se oporavi od teških poplava koje su krajem godine zadesile našu zemlju. Sanirati puteve, mostove, infrastrukturu kako bi se život u tim zajednicama normalizovao. U uslovima kada je talas poskupljenja zahvatio našu zemlju, trebalo je naći mehanizme da se spriječe socijalni potresi i reaguje na poskupljenja koja je pokrenula globalno tržište. I u takvim uslovima uradili smo ono što je bilo realno i što predstavlja mogućnost naše ekonomije. U pregledu koji slijedi, osvrnut ću se po segmentima u najkraćem na učinke nove vlade u prethodnih 100 dana. Vlada je u februaru usvojila akcijni plan praćenja sprovođenja preporuka iz mišljenja Europske komisije, koji u značajnoj mjeri uključio komentare i predloge iznijete tokom dvodnevne javne rasprave i koji je rezultat širokih konsultacija sa svim segmentima crnogorskog društva. Akcijni plan vlade je ambiciozan, ali realno ostvarljiv, a naš prioritet je kvalitet u ispunjavanju definisanih ciljeva, jer je proces koji vodi ka članstvu u Europskoj uniji, pogotovo u ovoj fazi, najmanje štrikiranje formalnog ispunjavanja obaveza sa spiska definisanih zadataka. Ostvarili smo napredak u svih 7 prioritetnih oblasti, što predstavlja dobru osnovu za ostvarenje rezultata kojima težimo. Najprije, privodi se kraju priprema izbornog zakona, a nakon konsultacija sa Venecijanskom komisijom i OEPS-om, izborni zakon treba da bude usvojen do kraja maja, čime će biti ispunjen jedan od ključnih zahtjeva Europske komisije. Parlament je sve više uključen u proces europskih integracija, posebno u pogledu jačanja njegove kontrolne uloge i kapaciteta za procjenu usklađenosti domaćeg zakonodavstva sa pravnim tekovinama Europske unije. Drugo, napravljene su određene izmjene kada je u pitanju predlog zakona o upravnom postupku. Također, u toku je priprema predloga zakona o državnim službenicima i namještenicima, koji ćemo dostaviti Europskoj komisiji na komentare, čime ćemo obezbijediti usaglašenost sa europskim standardima i praksom. Treće, u oblasti jačanja vladavine prava intenzivno se sprovode aktivnosti u cilju jačanja nezavisnosti pravosuđa. I u tom smislu vlada je pripremila analizu potrebe izmjena Ustava, a inicirat ćemo i rad na promjenu Ustava. U toku je procedura utvrđivanja predloga organizacionih zakona iz oblasti pravosuđa, predloga zakona o izmjenama i dopunama Zakona o sudskom savjetu, Zakona o vrhovnom državnom tužilaštvu i Zakona o sudovima, koji će obezbijediti potpunu nezavisnost, efikasnost i odgovornost nosilaca pravosudnih funkcija. Dakle, usvajanjem ovih zakona odlučno demonstriramo spremnost vlade da sistemske zakone u ovoj oblasti u najvećoj mjeri usaglasi sa standardima koji važe u državama u kojima postoji tradicija sudske nezavisnosti, transparentnosti, profesionalnosti i jasnih kriterijuma kojima će se vršiti na profesionalnim zaslugama baziran izbor. Četvrto, oblasti borbe protiv korupcije u skladu sa preporukama GRECO u pripremi su izmjene zakona o sprečavanju konflikta interesa i zakona o finansiranju političkih partija, čije se usvajanje očekuje do kraja jula. Istovremeno, u predlogu zakona o izmjenama krivičnog zakonika ugrađene su preporuke GRECO-a koje se odnose na davanje mita. Peto, sprovode se intenzivne aktivnosti na jačanju kapaciteta policije u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Istovremeno, jačamo istražne kapacitete. Formirali smo zajednički istražni tim na čelu sa specijalnim tužiocima. Utvrdili smo mapu puta za jačanje i punu funkcionalnost zajedničkog istražnog tima,
što će biti sprovedeno do kraja maja. Intenzivno sarađujemo sa svim relevantnim međunarodnim partnerima na podizanju kvaliteta rada pravosudnih institucija sa ciljem podizanja utemeljenih optužnica i efikasnih sudskih procesa koji će rezultirati presudama u razumnom roku. Uprava policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost posvećeno i odlučno djeluju na planu borbe protiv organizovanog kriminala. A na planu preduzetih aktivnosti posebno bih ukazao na pripremljenu mapu kriminala u kojoj su definisani svi oblici organizovanog kriminala i korupcije, data struktura svih kriminalnih grupa, kao i način upravljanja rizicima i eventualne posljedice ovakvih aktivnosti. U prethodnih 100 dana pokazali smo odlučnost da u saradnji sa zemljama regiona i ostalim partnerima primjenjujemo sporazume u oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, što je pozdravljeno u svim kontaktima. Kada je u pitanju oblast medija, izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika doprinijet će se daljem jačanju slobode medija u skladu sa preporukom Europske komisije, a realizovana je i državna pomoć medijima sa ciljem ublažavanja posljedica ekonomske krize. Sedmo, u oblasti ljudskih prava utvrđen je predlog zakona o zaštitniku ljudskih prava i slobode, koji je upućen parlamentu i njegovo donošenje se očekuje uskoro. Jedna od novina u predlogu ovog zakona je mogućnost da jedan od zamjenika ombudsmana bude zaštitnik LGBT populacije. Nadalje, predlogom zakona su posebno definisani poslovi zaštitnika koje vrši kao nacionalni mehanizam za zaštitu od torture i zaštitu od diskriminacije. Osmo, u dijelu preporuka za jačanje saradnje sa civilnim društvom usvojili smo analizu potreba za izradu novog zakona o nevladinim organizacijama za koji je javna rasprava u toku. Pored toga, u značajnoj mjeri smo uključili predstavnike civilnog sektora u rad radnih tijela vlade, savjeta, radnih grupa, nacionalne komisije, čime potvrđujemo partnerski odnos vlade i civilnog društva kao nezaobilaznog segmenta razvoja demokratskog društva. Deveto, u oblasti rješavanja statusa izbjeglih i raseljenih lica Kamp Konik preduzete niz aktivnosti među kojima bih posebno izdvojio da je vlada Crne Gore uputila pismo vladama Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Republike Srbije i Republike Kosova sa ciljem da se omogući raseljenim i interno raseljenim licima pojednostavljenje i olakšavanje pristupa dokumentima neophodnim za regulisanje njihovog statusa u Crnoj Gori. Formirana je radna grupa za organizovanje informativnih kampanja o značaju podnošenja zahtjeva za sticanje statusa stranca sa stalnim nastanjenjem ili privremenim boravkom. Sačinjen je i nacrt sporazuma između vlade Crne Gore i vlade Republike Kosova o dobrovoljnom povratku na Kosovo interno raseljenih lica koja borave u Crnoj Gori. Vlada Crne Gore je utvrdila predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o zapošljavanju i radu stranaca, kojim je propisano da raseljena i interno raseljena lica kojima je odobren privremeni boravak u Crnoj Gori u skladu sa članom 105 stav 5 zakona o dopunama zakona o strancima mogu dobiti ličnu radnu dozvolu koja se izdaje na period važenja odobrenja privremenog boravka. Iako ispunjavanje 7 prioriteta uslov za otvaranje pregovora, svjesni smo da je napredak potreban u svim segmentima da bi Europska komisija preporučila otvaranje pristupnih pregovora. U tom smislu očekujem punu posvećenost i angažovanost svih segmenata crnogorskog društva, vlade, skupštine, civilnog sektora, medijske zajednice i drugih, jer samo zajedničkim naporima i koordiniranim nastupom i djelovanjem možemo prelaziti dionice koje će nas dovesti do ostvarenja strateškog spoljno-političkog cilja Crne Gore, punopravno članstvo u zajednici europskih država i naroda. U prethodna 3 mjeseca nastavili smo sa primjenom mjera na stabilizaciji javnih financija. Pažljivo se prate i kontrolišu svi rashodi budžeta Crne Gore. To treba da doprinese da u ovoj godini, pored 250 miliona iz prethodnog perioda, uštedimo dodatnih 50 miliona eura. Potvrda ispravnosti vođenja fiskalne politike u prethodnom periodu je izvještaj Međunarodnog monetarnog fonda iz marta ove godine. Usaglasili smo prognoze rasta, a prepoznati je iskorak u sprovođenju fiskalnih politika. I to nije jedini dobar pokazatelj. Agencija za kreditni rejting Moody's je Crnoj Gori nakon 2 godine izmijenila ocjenu perspektive ekonomije iz negativne u stabilne, što nije slučaj sa drugim zemljama. Povjerenju naše javne financije iskazalo je 67 investitora iz 21 zemlje Europe, Azije i Sjedinjenih Američkih Država, kupujući naše euro obveznice u vrijednosti od 180 miliona eura po kamatnoj stopi nižoj za 0,5% poena u odnosu na prošlu godinu. Podsjetit ću da je ovo prva transakcija na europskom tržištu u ovoj godini za zemlju koja ima kreditni rejting niži od A, što je dokaz kredibiliteta i povjerenju naših javnih financija.
Istovremeno, obezbijedili smo redovno servisiranje plata, penzija, socijalnih davanja, kapitalnih ulaganja i servisiranje obaveza po osnovu domaćeg i inostranog duga. Očekivanje Ministarstva finansija je da će na kraju 2011. godine javni dug na kraju 2011. godine neće preći 45%, da bi 2013. pao na oko 37% bruto domaćeg proizvoda. U prethodnom periodu nastavili smo sa obezbeđivanjem likvidnosti budžeta i izvršili sve obaveze države prema dobavljačima, lokalnoj samoupravi i državnim fondovima u prva tri mjeseca 2011. godine. Prihodi budžeta iznose 218 miliona eura, što čini ukupno ostvarenje od 97,5% u odnosu na plan za prvi kvartal. Dozvolite da istaknem da u ovom trenutku u državnom trezoru nema naloga za plaćanje starih od 3 dana, iako je zakonom propisan rok od 30 dana. Poboljšanju makroekonomskog ambijenta tokom 2010. godine doprinijela je i konsolidacija stanja u bankarskom sistemu u kojem je evidentno postojanje kontinuirano trenda oporavka. Preliminarni podaci za prvi kvartal tekuće godine ukazuju da se proces oporavka ekonomije nastavlja. Nastavljen je trend rasta ukupne industrijske proizvodnje u 2011. godine. U prvom kvartalu u odnosu na uporedni period prethodne godine zabilježeno je povećanje fizičkog obima ukupne industrijske proizvodnje od 5%, što ukazuje da su vladine mjere na saniranju stanja u industrijskom sektoru dale rezultate. Pripreme za turističku sezonu su to uz očekivanje da će unapređeni infrastruktur i drugi uslovi obezbijediti uspješnu sezonu, što je u skladu sa očekivanjima ovog važnog sektora ekonomije. Nastavljeni su pozitivni trendovi u agrarnom sektoru. Agrobudžet je u ovoj godini povećan za 11,7% i ovaj resor dobio je značajnu međunarodnu podršku, pa se u 2011. godini očekuje dinamičan rast agrarne produkcije od preko 5%. Prema preliminarnim podacima, u prva dva mjeseca 2011. godine ukupan priliv stranih direktnih investicija iznosi 80,5 miliona eura, dok je odliv iznosio 4,5 miliona eura. Rezultat takvih kretanja je ostvaren neto priliv u iznosu 76 miliona eura, što je za 21,5% više nego u istom periodu 2010. godine. U cilju realizacije najznačajnijih investicionih projekata preduzete su značajne aktivnosti na izradi prostorno-planske dokumentacije u pravcu stvaranja preduslova za potpunu realizaciju investicionog programa na poluostrovu Luštice. U načelu je usaglašen koncept master plana razvoja ovog lokaliteta, koji u potpunosti obuhvata smjernice date prostoru urbanističkim planom opštine Tivat. Također očekuje se početak velikih investicija na plavim horizontima ostrovo Sveti Marko i Luštice. Donijeta je odluka o izradi prostornog plana područja posebne namjene za obalni pojas, koji je posebno značajan, jer će obuhvatiti područje svih šest primorskih opština i na taj način obezbijediti zaštitu i unapređenje prostora na obali. Formiran je operativni tim za definisanje predloga modela budućeg funkcionisanja i adekvatne valorizacije skijališta Savin Kuk i Štuoc na Žabljaku, odnosno skijališta u okviru opštine Berana. Cilj je definisanje nekoliko modela čija realizacija treba da omogući stvaranje uslova za kvalitetniju turističku valorizaciju tog prostora i neophodne investicije, kao i sticanje uslova za adekvatnu turističku valorizaciju kroz kreiranje bogate i raznovrsne turističke ponude, koja će navedene lokalitete transformisati u moderne turističke zimske centre, čime se direktno postiče regionalni razvoj. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje, nezaposlenost je nešto niža nego u istom periodu prošle godine. U prvom dvomjesečju ove godine, ipak značajno istaći da je broj prijavljenih slobodnih radnih mjesta Zavoda za zapošljavanje povećan. U periodu januar-april, u odnosu na isti period prethodne godine, bilježi se rast od 33,4%, odnosno sa 5.785 lica na 7.716. Realizacijom socijalno-razvojnog programa nastojimo da ublažimo socijalnu dimenziju problema kada je riječ o zaposlenim u velikim sistemima. Male i srednje preduzeća danas predstavljaju okosnicu naše ekonomije. Doprinose novom zapošljavanju, rastu bruto domaćeg proizvoda, jačanju izvoza i unapređenju međunarodnog poslovanja, posticanju inovacija, a doprinose i ravnomjernijem regionalnom razvoju, što je jedan od osnovnih prioriteta naše ekonomske politike, pa je kao takav prepoznat u strategiji razvoja malih i srednjih preduzeća 2011-2015. godina, koju vlada usvojila u okviru 100 dana. Ovim dokumentom definisane su mjere daljeg unapređenja poslovnog ambijenta, jačanja preduzetničkog obrazovanja i savjetodavnih usluga, pružanja podrške početnicima u biznisu, za okruživanje institucionalne podrške za razvoj malih i srednjih preduzeća, jačanje javno-privatnog partnerstva.
Naš cilj je povećanje zaposlenosti, dinamiziranje rasta, jačanje konkurentnosti ovih preduzeća uz smanjivanje regionalnih razlika. Prateći ove ciljeve, smatrali smo da je politika ravnomjernog razvoja, treba da bude prepoznata u Zakonu o regionalnom razvoju, kojim je stvoren pravni osnov i otvorena mogućnost bolje koordinacije aktivnosti uz provođenje ove za nas izuzetno značajne politike. U prvih 100 dana vlada je nastavila sa politikom stvaranja ambijenta atraktivnog za nove investicije i biznis. U tom cilju predložili smo parlamentu 13 zakonskih rešenja. Usvojenim akcionim planom za regulatornu reformu i eliminisanje biznis barijera, koji je usvojila vlada Crne Gore, kao jedan od prioriteta u oblasti započinjanja biznisa, definisana je potreba uvođenja sistema jednog šaltera za registraciju preduzeća, odnosno takozvanog one-stop shopa. Uvažavajući dobra međunarodna iskustva i preporuke Svjetske banke, a u cilju objedinjavanja cjelokupnog procesa i uspostavljanja jednošalterskog principa, opredijelili smo se da se ovaj postupak sprovodi u centralnom registru privrednih subjekata pri Poreskoj upravi. Predlogom zakona o izmjenama i dopunama Zakona o državnom premjeru i katastru nepokretnosti biće značajno unapređena oblast registracije nepokretnosti Crne Gore, što je važna preporuka iz izvještaja Svjetske banke na koje će poslovati. Istovremeno, usvajanjem zakona o izvršenju i obezbeđenju omogućit će se brži i efikasniji izvršni postupak u cilju obezbeđenja sklopljenih ugovora, kao u svim državama koje počivaju na vladavini prava. U kontekstu efikasnosti i bolje informisanosti građana i privrede, predložili smo izmjene zakona o opštem upravnom postupku, kojim će svaki državni organ koji sprovodi upravni postupak biti obavezan da formira jedinstveno mjesto za kontakt i koordinaciju, koje će omogućavati strankama da dobiju pravovremene i tačne informacije o postupcima koje pokreću pred državnim organima. Istovremeno, izmijenjen je set od 6 zakona kojim se uspostavlja jednošalterski princip u postupku izdavanja građevinskih dozvola u resornom ministarstvu, odnosno organu lokalne samouprave, koji postupak izdavanja građevinske dozvole skraćuje sa 14 na 2 procedure. U okviru giljotine propisa, kao važnog stuba akcionog plana za regulatornu reformu i eliminisanje poslovnih barijera u periodu januar-mart, analiziran je 221 propis i 65 administrativnih postupaka i pripremljene su preporuke iz relevantnih zakona. U skladu sa načelom slobode kretanja radnika predloženim zakonom o izmjenama i dopunama zakona o zapošljavanju i radu stranaca, dodatno se doprinosi unapređenju poslovnog ambijenta i stvaraju povoljniji uslovi za pristup stranaca tržištu rada, što je važno sa aspekta standarda koji se primjenjuju u EU, imajući u vidu izraženu potrebu za zapošljavanjem radne snage iz regiona koju ima naša privreda. Kroz veću fleksibilnost tržišta rada obezbjeđuje se povoljna klima za investicije i doprinosi se smanjenju nesklada između ponude i tražnje na tržištu rada, posebno u djelatnostima u kojima postoji deficit u ponudi, kakvi su turizam, građevinarstvo i poljoprivreda. U cilju sprovođenja socijalne politike, vlada je u prvom kvartalu obezbjedila redovnu isplatu svih socijalnih davanja, koja su od januara 2011. podsjećam uvećana za 5%, a za korisnike lične invalidnine za preko 30%. U istom periodu doneseno je nekoliko zakona na planu unapređenja socijalnog statusa naših građana, prije svega zakona o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom. Ne treba zaboraviti da je u cilju obezbeđenja socijalne i dječje zaštite nastavljeno širenje mreže dnevnih centara za djecu sa smetnjama u razvoju. Novi dnevni centar u Herceg Novom će doprinijeti ostvarenju našeg cilja da u svakoj opštini Crne Gore imamo pojedan dnevni centar. Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o radu predložili smo rješenja kojima se zabranjuje diskriminacija i definiše mobbing na radnom mjestu. Uvode odredbe o zaštiti zaposlenih koji prijavljuju korupciju, institut roditeljskog odsustva, ukida se ugovor o djelu kao najviše zloupotrebljani institut u radnom zakonodavstvu i vrši pravno-tehničko poboljšanje određenih odredbi radi lakše primjene u praksi. Reformu radnog zakonodavstva treba međutim shvatiti kao prilagođavanje pravnom sistemu u okviru ukupnog reformskog procesa, koji traje i koji se nastavlja. Ipak u ovoj sferi pokušat ćemo da ostvarimo konsenzus svih zainteresovanih snaga, strana. Vjerujem da svaka strana treba da čuje, razumije, shvati onu drugu i da ćemo na taj način doći do adekvatnog rješenja. Nezaobilazno je reći da je globalni trend povećanja cijena uslovio povećanje cijena goriva i prehrambenih namirnica u Crnoj Gori. U tim uslovima, iako vlada ima veoma sužen manevarski prostor, jer je naša ekonomija otvorena, tržišno orijentisana, i posebno kada je riječ o ovim proizvodima, uvozno zavisna, pravovremeno smo reagovali i uradili sve što je u našoj moći bilo da se sačuva socijalni status naših građana. U tom pravcu naša reakcija je usmjerena prije svega na subvencioniranje povećanih troškova za najugroženije kategorije stanovništva,
za koje smo obezbijedili jednokratnu pomoć. Za kategoriju materijalnog obezbijedjenja porodice, dakle za oko 13.700 porodica, razmatramo mogućnost dodjele jednokratne novčane pomoći dva navrata, u aprilu i septembru. Istovremeno razmatramo mogućnost da za 10.000 penzionera sa najnižim primanjima obezbijedimo jednokratnu pomoć. Ukupan iznos jednokratne pomoći tokom 2011. godine koji će vlada izdvojiti za ove namjene je oko 2 milijuna eura. Nažalost, u ovim okolnostima treba biti svjestan da su mogućnosti vlade ograničene i da kretanje cijena u najvećoj mjeri zavisi od eksternih dešavanja. U radu nove vlade prepoznali smo značaj osnivanja Ministarstva nauke, koje je u prvih 100 dana institucionalno uspostavljeno. Ipak u ovom kratkom periodu pripremljeni akcioni plan za uključivanje Crne Gore u program Eureka i akcioni plan o povećanju mobilnosti istraživača. Na ovaj način stvaramo uslove za podizanje kvaliteta naučno-istraživačke djelatnosti u Crnoj Gori sa ciljem uključivanja u evropski istraživački prostor, kao i jačanje naučno-istraživačke politike i programu koristi istraživačke zajednice u Crnoj Gori. Kontinuirano smo posvećeni aktivnostima na projektu unapređenja zdravstva, kao i suzbijanju korupcije u oblasti zdravstva, u interesu ostvarivanja bolje zdravstvene zaštite za naše građane. Prepoznajući značaj razvoja ljudskih resursa i značaj daljeg unapređenja segmenta visokog obrazovanja za ukupan razvoj Crne Gore, u prvih 100 dana rada vlade je usvojena strategija razvoja i finansiranja visokog obrazovanja. U strategiji su date prioritetne potrebe i interese Crne Gore u ovoj oblasti, istovremeno se osvrćući na intenzivniju primjenu principa Bolonjske deklaracije kao preduslova za ravnopravno partnerstvo u evropskom prostoru visokog obrazovanja. Odredbe predloga Zakona o obrazovanju odraslih i Zakona o priznavanju stručnih kvalifikacija za obavljanje regulisane profesije koje je utvrdila vlada odrasu naših nastojanja da princip cjeloživotnog učenja i mobilnost radne snage postanu sastavni dio svakodnevnice crnogorskih građana. Odlučili smo i da boljim zakonskim okvirom dodatno podstaknemo razvoj sporta u Crnoj Gori što se ogleda u predlogu Zakona o sportu koji vlada utvrdila u prethodnih 100 dana. Odgovorno se odnosimo prema potrebama u sektorima obrazovanja, zdravlja, kulture, sporta, državne uprave, realno sagledavajući mogućnosti budžeta. Zato smo u ovom periodu pripremili i master plan ulaganja u infrastrukturu u ovim sektorima, koji definiše prioritete i način njihovog rješavanja u narednom desetogodišnjem periodu. U oblasti kulture usvojen je nacionalni program razvoja kulture, a nastavlja se sa realizacijom programa Cetinje grad kulture 2010-2013. I razvoja kulture na sjeveru Crne Gore, kroz koji je, podsjetimo, obnovljeno i tehnički i tehnološki opremljeno 11 centara za kulturu. Također, vlada će na narednoj sjednici utvrditi predlog zakona o statusu potomaka dinastije Petrović Njegoš, čime će se izvršiti istorijska i moralna rehabilitacija ove dinastije, koja ima posebno mjesto u istoriji i tradiciji Crne Gore. Da bi sproveli cilj da državni organi postanu do kraja posvećeni servis građana, uspostavljen je portal elektronske uprave koji predstavlja elektronski šalter, na kojem svi građani mogu da ostvaruju svoja prava pred državnim organima sa bilo kojeg mjesta putem interneta. Vlada je počela sa izdavanjem trajnih izvoda iz registra rođenih i umrlih i uvjerenja o crnogorskom državljanstvu novim obrascima. A kabinet predsjednika vlade u prethodna 3 mjeseca bio je otvoren za komunikaciju sa građanima kroz aktivnosti Biroa za odnose sa građanima. Poštovane dame i gospodo, vlada će i u narednom periodu istrajno i odlučno raditi na ispunjavanju obaveza iz europske agende i sprovoditi sveobuhvatne reforme u cilju unapređenja kvalitete života svih građana Crne Gore. Zahvaljujem za pažnju.